Izvršni odbor Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine nakon nekoliko sedmica spekulacija imenovao je Faruka Hadžibegića za novog selektora reprezentacije uz jednogodišnji ugovor sa opcijom produženja na još 2 godine. Prema još uvijek nezvaničnim informacijama, Elvir Rahimić i Almir Seferović će ostati uz Zmajeve, a novi članovi stručnog štaba bit će Mehmed Janjoš, Nenad Gagro i Siniša Mrkobrada. Nakon imenovanja novog selektora, medijima se obratio predsjednik Nogometnog saveza Vico Zeljković, ali i novo imenovani selektor reprezentacije. Gospodinu Petevu, dakle, sa 31.12. ove godine istekao ugovor. Dakle, mi Peteva nismo smijenili, nismo glasali u njegovoj smjeni. Konstatovali smo da mu istekao ugovor, analizirali smo sve ono što se dešavalo u prethodne 2 godine i jednostavno došli smo do stava i mišljenja i stojimo iza toga da nam u ovom trenutku treba jedno novo lice, jedna nova energija, da pokušamo u ovim kvalifikacijama koji će biti vrlo guste i spojene u momentu od marta do novembra, da uđemo sa novim selektorom, kao što sam rekao, sa novom energijom, sa novim licem i da pokušamo iskoristiti sve ono što nam se otvori, da napravimo taj konačno istorijski rezultat i da se plasiramo na evropsko prvenstvo. Kad si imao priliku da me ponovo imenuju za selektora naše reprezentacije, osjećam zadovoljstvo i ponos i odgovornost i želim da budem dio ovoga projekta koji je ne samo politike, sportske politike Fudbalskog saveza, nego i ovoga našeg tima koji ima za cilj da ostvari rezultat koji bi nas odveo na evropsko prvenstvo. Ono što moram da istaknem da je izvršni odbor jednoglasno podržao izbor selektora gospodina Faruka Hadžibegića, što sigurno puno govori o našem jedinstvu i o tome da idemo u istom pravcu i da isto fudbalski razmišljamo. Najteži zadatak u ovom momentu što ja vidim, to je svi naši igrački da igraju u različitim sistemima. Neko igra 3 pozade, neko 4, neko defanzivnije, neko ofanzivnije su. Sad trebamo napraviti jednu selekciju i tu će sigurno biti puno polemike od onih igrača koji žele da igraju zajedno i koji igraju isti fudbal. Imamo vjeru u selektora da će zajedno sa svima nama pronaći dobar model i dobru motivaciju i da ćemo, kao što sam već rekao, istorijski prvi put se plasirati na evropsko prvenstvo. Tu smo zbog reprezentacije, tu smo zbog rezultata i tu smo da napravimo nešto da bi publika bila zadovoljna.